Ostali pokazatelji su broj zaraženih na nivou grada ili opštine, broj zaraženih osoba na 100.000 stanovnika u prethodnih 14 dana, to je prvi pokazatelj, i drugi pokazatelj je broj pozitivnih na testovima ovih 14 dana. Ako ti osnovni pokazatelji nisu baš, ako su malo sukobu jedan sa drugim, postoji sekundarni pokazatelji, tu se gleda razliku u zadnji nedelju, odnosno na prethodnu nedelju, pa se gleda broj osoba na bolničkom lečenju i tako dalje. Ali kažem, sve je to sad jasno definisano, postoje tu brojke od koliko do koliko na 100.000 stanovnika opština spada u zelenu zonu, pa od koliko do koliko u žutu zonu i od koliko do koliko u crvenoj zoni. I sad, zavisno od toga u kojoj zoni opština ili grad, prema tome se prilagođava model nastave. Znači, ako je zelena zona, idemo prvi model, znači redovna nastava bez ikakvih ograničenja, tako reći. Naravno, uvijek stoje te mere koje moraju se poštuju. Ako je opština ili grad u žutoj zoni, tu idemo na kombinovanu nastavu, jedan dan u školi, drugi kući, znači grupe. I ako je opština u crvenoj zoni, tu je onda online nastava. Znamo li koja smo zona mi, odnosno grad Pirot, i kako će krenuti pirotske škole? Da, sad tu postoji takođe procedura koja je lepo definisala i uputstvima. Znači, podatke o karakteristikama epidemije i proceni rizika za svaku opštinu daje teritorijalni nadležni zavod za javno zdravlje. Znači, zavod za javno zdravlje Pirot daje procenu, odnosno podatke o tome u kojoj bi ovoj zoni bila naša opština, odnosno grad Pirot. Institut za javno zdravlje na osnovu tih svih podataka opštine i gradova pravi mapu sa oznakama kategorija svaku opštinu, znači mapa Republike Srbije za svaku opštinu žuta, zelena, crvena boja. I kaže na osnovu toga opštine mogu da budu neko od te tri zone. Znači, Zavod za javno zdravlje svakog utorka dostavlja gradskom štabu za vanredne situacije grada Pirota informacije o kategoriji i o situaciji na teritoriji grada. Gradski štab to sredom dostavlja nadležnoj školskoj upravi. Nadležna školska uprava to dostavlja timu za škole. To je tim koji je formiran od predstavnika Ministarstva prosvete i Instituta Batut. Tim, na osnovu svih tih podataka, od svih tih štabova, za svaku opštinu, ponaosob ili grad, donosi odluku o tome da li prihvata preporuku za promjenu modela nastave ili ne prihvata. To se vraća nazad školskoj upravi, gradu, odnosno opštini i školama, do petka svakog, do 10 časova, a škole imaju obavezu da do 12 časova obaveste roditelje i učenike. Još jednom, znači, zavod sakuplja podatke o broju pozitivnih lica i zaraženih lica, to dostavlja štabu, štab procenjuje da li ima potrebe za promjenu modela nastave, ako su to dobre brojke, nema promjene, ali ako procenjuju da to već, da postoji veći rizik, postoji preporuka za promjenu modela nastave, to ostavlja školskoj upravi, školska uprava timu, tim procenjuje to i vraća informaciju nazad i mi na kraju roditeljima u svakog petka do 12 časova.